Od petka 2. aprila do danas 71 inspektor obavio je kontrolu u 1521 objektu, a u 17 nadzora vezano za protivepidemijske mere utvrđene su nepravilnosti. Odnosile su se na ličnu zaštitnu opremu zaposlenih, fizičku distancu, barijeru, ličnu zaštitnu opremu korisnika i ograničeno radno vreme. Inspektori su u skladu sa zakonskim ovlašćenjima preduzeli mere prema onima kod kojih su utvrđene nepravilnosti u sprovođenju protivepidemijskih mera, a izrečene su zakonom propisane mere. Doneta su po 3 prekršajna naloga od po 350.000 dinara. U cilju sprovođenja mera, načelnik Mačvanskog upravnog okruga Vladan Krasavac je u svakodnevnom kontaktu sa rukovodstvom gradova i opština sa područja okruga. Inspekcijske kontrole nastavljaju se i u narednom periodu još intenzivnije na teritoriji čitave Republike, s obzirom da je odlukom nadležnih državnih organa došlo do ublažavanja primjene dosadašnjih mera. U fokusu kontrola inspekcijskih organa su svi objekti koji su označeni kao rizični, a postupa se i po prijavama građana. U saopštenju se podsjeća da je u cilju postizanja boljih rezultata u borbi protiv epidemije od 19. marta počeo sa radom Centar za COVID-19 mere, koji se nalazi na internet adresi inspektor.gov.rs. Pored uvek aktuelne naredbe, svi zainteresovani mogu postaviti pitanja za svaku nedoumicu, a sva pitanja i odgovori biće objavljeni. Proces imunizacije građana odvijao se bez prekida po unapred utvrđenom planu. Epidemiološka situacija na području Srbije i Mačvanskog upravnog okruga i dalje je veoma ozbiljna. Apeluje se na sve građane da poštuju mere koje su naložene od strane državnih organa kako bi zaštitili sebe, svoje porodice i pomogli zdravstvenim radnicima u obavljanju poslova oko zbrinjavanja obolelih, navodi se u saopštenju iz kabineta načelnika Vladana Krasavca.